Dobar dan, ja sam Goran Marčeta, a ovo je čas tehničkog obrazovanja za šesti razred. Danas prelazimo na jednu novu nastavnu jedinicu koja se zove saobraćaj. Šta ćemo danas u okviru ovog časa naučiti? Pa prvo naučit ćemo jedan od najvećih izuma u istoriji koji je vezan za saobraćaj, zove se točak. Još ćemo naučiti kako se dijeli saobraćaj, odnosno kako se dijeli saobraćajni sistemi. Da bi vidjeli značaj točka u istoriji za saobraćaj i za čitavu ljudsku civilizaciju, pogledat ćemo jedan mali crtani film. Ali prije nego što pogledamo crtani film, ja ću vam postaviti jedno pitanje. Pa vi, kad se završi crtani film, pokušajte sami sebi odgovoriti na to pitanje. Pitanje glasi, da li možete zamisliti svoj život bez točka? A sad ćemo pogledati crtani film. Znači, kako bi to bilo da mi nemamo točka, da nije izmišljen točak? Ne bi bilo ni bicikala, ni automobila, ni autobusa, šolja i tako dalje. Vratit ćemo se sada malo u istoriju da vidimo kako je to, gdje je prvi put zabilježen da je napravljen točak. To je bilo u 4. mileniju prije nove ere u Mezopotamiji. Međutim, vjeruje se da se točak i prije koristio, ali još uvijek nije poznato ko je tvorac tog jednog od najvećih izuma u istoriji. Ljudi su zapravo u praistoriji za premještanje tereta i materijala sa jednog kraja na drugi koristili uglavnom svoju snagu i snagu životinja. Kao prethodnica izuma točka ljudi su koristili, kao što vidite, debla koja su stavljali ispod težeg tereta i materijala i premještali sa jednog mjesta na drugo. Međutim, to nije uvijek slavno završavalo. Izum točka je doprinio razvoju, odnosno izumu tih vozila koja su služila i za prevoz ljudi i za prevoz tereta s jednog mjesta na drugo, a to je olakšavalo životinjama da brže i lakše prevuku teret koji se mogu upotrebljavati za izgradnju različitih građevina. Međutim, točak nije samo koristan bio za prevoz tereta, nego i za razvoj grnčarstva. A grnčarstvo vam je, kao što vidite, pravljenje nekakvih posuda od pečene gline, gdje se upotrebljavao grnčarski točak. To je, naravno, poboljšalo kvalitet života ljudi i promijenilo i način ishrane. Vratimo se sada malo u 4. vijek prije nove ere, da vidimo kako je točak utjecao na tehnike, odnosno taktiku ratovanja, gdje se u starom Rimu upotrebljavala takozvana borna kola. Na ovoj ilustraciji vidimo kako se točak upotrebljavao u vodenicama za mlinove gdje se mjelo žito i od toga se proizvodilo brašno. Sada malo preskačemo i dolazimo u srednji vijek i vidimo kako je točak zapravo pospješio transport ljudi i roba sa jednog mjesta na drugo, a isto tako umnogome je doprinio uz razvoju poljoprivrede tako što je ovaj metalni plug u kombinaciji sa točkom umnogome poboljšao i ubrzao razvoj poljoprivrede. Ako odemo u 19. vijek, vidjet ćemo da je, zahvaljujući točku, došlo do velikog razvoja i željezničkog saobraćaja. Tako da su ljudi mogli mnogo brže, a za kraće vrijeme, da pređu sa jednog mjesta na drugo. Isto tako, u 19. vijeku dolazi do naglog razvoja, odnosno industrijske revolucije, a tu opet imamo točak u fabrikama koje su koristile mašine u kojima imaju točkovi. Ovdje vidite sredinom 19. vijeka da je konstruisan prvi bicikl sa jednim velikim prednjim točkom i pedalama. Krajem 19. vijeka uz izum gume dolazi i do naglog razvoja automobila, odnosno automobilske industrije. E, poslije toga više ništa nije bilo isto kao prije. Ovdje vidimo da i u današnje vrijeme, zahvaljujući točku, dolazi do velikog povezivanja i ubrzavanja komunikacije, informacija u svijetu. Tako da je u 20. vijeku došlo i do novih otkrića, isto zahvaljujući točku, to je razvoj
avionske industrije i aviona. I sada dolazimo na ono pitanje sa početka. Da li vi možete zamisliti svoj život bez točka? Teško možemo zamisliti život bez točka. Završili smo sa točkom. Prelazimo na saobraćaj, odnosno na strukturu saobraćajnog sistema. Ovdje smo vidjeli istorijski razvoj saobraćaja, saobraćajni sistemi, struktura saobraćajnog sistema. Prvo ćemo reći šta je saobraćaj. Znači, saobraćaj je omogućava transport ljudi, roba i razmjenu informacija među ljudima. Saobraćajni sistemi čine saobraćajni objekti, saobraćajna sredstva, pretovarna sredstva, saobraćajna preduzeća, saobraćajno obrazovanje i saobraćajni propisi, pravila i zakoni. U okviru ovih sredstava vi vidite šta pojedine od njih znači. Znači, saobraćajni objekti, to su pruge, putevi, aerodromi, kanali, saobraćajna sredstva, to su željezničke kompozicije, kamioni, autobusi, automobili, pretovarna sredstva, dizalice. I na kraju imamo podjelu saobraćajnih sistema prema mjestu na kojima se odvija saobraćaj. Tu spadaju kopneni saobraćaj, vodeni saobraćaj, vazdušni saobraćaj i vasionski saobraćaj. Toliko za ovaj put što se tiče saobraćaja i sredstava saobraćajnih, a sada ćemo pogledati šta trebate za zadaću uraditi. Uradit ćete u radnoj svesci zadatke na strani 35. To je bilo sve za sada. Hvala na pažnji i ostanite zdravi.